When we first came here, we were cold and we were clear, with no colors on our skin. We were light and paper thin. Decenije uspješnog poslovanja i jubilej koji je kompanija Montenegro Stars Hotel Group proslavila uz oko 1000 zvanica iz kulturnog, političkog i javnog života Crne Gore. Na bazenu elitnog bečićkog hotela Splendid prisutni su uživali u muzičkom programu, ali i specijalitetima vodećih svjetskih kuhinja. Drago nam je da ste došli i da je vaša medijska kuća ispratila ovaj zaista, čini mi se da mogu da kažem, nesvakidašnji događaj. I kada su muzičko-scenski nastupi u pitanju i kada je u pitanju prijem od strane svih ovih brojnih zvanica, zaista naših prijatelja, poslovnih partnera, ličnosti iz društvenog, javnog, političkog života, predstavnika diplomatskog kora, na koje smo sve večeras posebno ponosni što su došli da podijele radost našeg uspjeha u ovoj prvoj deceniji sa nama. Zvuke daleke Kube u metropolu turizma donijela je grupa Kubalkanika. A ono što je obilježilo veče uslijedilo je malo kasnije. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Mislim da su najzaslužniji onako za najveće uzbuđenje večeri ipak bili kolege iz animacije koji su bili pojačani kolegama iz konobarskog tima koji su, vidjeli ste, zaigrali Gangnam Style, pobacali tacne i naprosto između publike i sami uživali u onome što rade i onome što zapravo vole da rade ovdje u kompaniji, a to je da budu svestrani, što zapravo se svi trudimo da budemo na svoj način. Open Gangnam Style. Samo što bismo slažili prvo to mi bude javio. A osim zaposlenih koji su obilježili plesom noć, zvijezda večeri bio je Haris Džinović. Kao veliki prijatelj hotela Splendid, on je zaista odlučio da malo promijeni repertoar i da na jedan nesvakidašnji način zabavi večeras goste, kao u ostalom i svi izvođači koji su se večeras sminjivali na ovoj bini. Na kraju, kad se podvuče crta, u kompaniji ne krije oduševljenje jubilejom i uspješnim poslovanjem u ugostiteljstvu. Sve je stalo u viziju, misiju i jedan pozitivan stav. I mislim da se to večeras i osjetilo, da nas taj pozitivan stav zapravo pokreće, da smo jedan dobar i dobro sinhronizovan tim pred kojim su tek, bez namjere da zvučim preambiciozno, zaista veliki uspjesi, trudit ćemo se da to i ispunimo, jer to su očekivanja od nas i u regionu, ali negdje i na svjetskoj sceni na kojoj igramo vrlo ozbiljnu utakmicu već godinama. U hotelu Splendid, najluksuznijem hotelu na Crnogorskom primorju, organizovana je proslava kojom je na glamurozan način obilježena prva decenija postojanja Montenegro Stars grupe. Proslavi su prisustvovale javne ličnosti iz raznih sfera djelovanja. Političari, glumci, modni dizajneri, sportisti i mnogi drugi. Evo kako su posjetioci doživjeli ovu proslavu. I na drugim slavljima sam bila, ali negdje sam možda, što zbog posla, naravno i poslovno i privatno, vezana za ljude koji žive i rade za Montenegro Stars grupu, tako da ovo nekako doživljavam i kao neku svoju ličnu proslavu zbog Splendida, zbog saradnje sa njima, tako da sam zaista večeras počastvovana što sam ovdje i srećna. Hotel Splendid je nešto što je neki brend koji je prepoznat kao dio neke crnogorske elite, eto da kažem, i s to pretenzijom i večeras su se ljudi okupili i napravili tu takav program, tako da je u duhu jedne ovako, da kažem, opravdane pretencioznosti koju ovaj hotel i nosi sa sobom.
Prisutnima se obratio i ministar održivog razvoja i turizma Branimir Gvozdenović. Crna Gora je posebna, Crna Gora je unik, zbog toga što Crna Gora može da ponudi i more, i planine, i mnogo više od toga. Na tome treba zajednički da radimo. Jako je važno da radimo na jačanju ukupnih naših kapaciteta, kao što je radio i Montenegro Star grupa zadnjih 10 godina. Ovdje su ljudi počinjali da rade nekim operativnim poslovima, posle toga su dobijali menadžerske funkcije i to je novi kvalitet Crne Gore. To su novi kadrovi koji nisu osposobljeni samo za ovaj hotelski lanac. To su kadrovi koji mogu i znaju da razvijaju crnogorski turizam. U kompaniji Montenegro Stars trenutno ima više od 800 zaposlenih. U njihovo ime svim prisutnima obratio se suvlasnik hotelske grupe Montenegro Stars Žarko Radulović. Prošlo je 10 godina teških i lijepih, punih izazova, prepreka i pobjeda, puno rada, ali i rezultata. Bili smo zajedno s ostalim kolegama iz drugih hotelskih kuća, pioniri koji su ispisali novu stranicu turističke istorije Crne Gore. Prije 10 godina bili smo outsideri kojima je malo ko dao šansu da uspiju. A mi smo imali viziju, radili smo puno, sa puno strpljenja i sa pozitivnim stavom. Od outsidera smo postali to što jesmo danas. Imali smo priliku i da pogledamo kako je nastala i razvijala se Montenegro Stars grupa. 3 hotela grupe Montenegro Stars jedinstveni su, ali zajedno čine harmoničnu cjelinu. Unutar svakog od njih 360... Grupa Neon, bend Crveno i Crno, kao i zaposleni koji su plesali u svjetski hit Gangnam Style, zaista su učinili ovo veče nezaboravnim. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Open Gangnam Style. Hey, sexy lady. Open Gangnam Style. Kao posebno iznenađenje i zvijezda večeri nastupio je i poznati pjevač Haris Džinović. Ja bi opet samo s tobom je najbolje. Ja bi opet samo s tobom, bez tebe se ne može. Hotelska grupa Montenegro Stars postavila je standarde u poslovanju cijelom regionu, gradeći istovremeno kontakte sa spoljnim svijetom i njegujući odnose punog poštovanja, lične odgovornosti i harmonije unutar svog unutrašnjeg svijeta. 3 hotela grupe Montenegro Stars jedinstveni su, ali zajedno čine harmoničnu cjelinu. Unutar svakog od njih 365 dana godišnje odvija se zanimljiv i buran život, koji tek negdje u zimskim mjesecima postaje opušten i na izgled ležer. Proslavom u hotelu Splendid pred više stotina zvanica obilježena je 10. godina rada kompanije Montenegro Stars. Prošlo je 10 godina teških i lijepih, punih izazova, prepreka i pobjeda, puno rada, ali i rezultata. Bili smo zajedno s ostalim kolegama iz drugih hotelskih kuća, pioniri koji su ispisali novu stranicu turističke istorije Crne Gore. Teške, ali lijepe. Zašto lijepe? Zato što nakon svega danas ovdje rade dobri ljudi, ljudi dobre volje, koji smiju, koji znaju i koji mogu. Zato koristimo u priliku da im se svima zahvalim i poklonim za njihov pregalački rad kojim su izgradili ovu kompaniju, ali i sami sebe. Prije 10 godina bili smo outsideri
kojima je malo ko dao šansu da uspiju. A mi smo imali viziju, radili smo puno, sa puno strpljenja i sa pozitivnim stavom. Od autsajdera smo postali to što jesmo danas. Rukovodstvo i radnicima Montenegro Starsa rođendan je čestitao ministar turizma i održivog razvoja. Ovo je dobra prilika i da se prisjetimo događaja koji su bili prije 10 godina, da vidimo gdje smo sad i da vidimo gdje ćemo biti narednih 10 godina. Kada je ovaj projekat počeo da se razvija, kad je krenula ova ideja prije 10 godina, tada je turistički promet bio nešto iznad 150 miliona eura. Sada smo sa prometom od 700 miliona eura, a za 10 godina očekujemo 1,7 milijardi eura. To je dobra prilika da pozovemo sve da ovako hrabro, vizionarski, kao što gospodin Radulović i njegovi zaposleni krenuli prije 10 godina, krenu narednih 10 godina da razvijamo zajedno ozbiljne hotelske sisteme i na taj način utičemo na razvoj crnogorske privrede. Prije 10 godina imali smo nešto oko 550.000 turista. Sad imamo blizu 1.500.000 turista, a za 10 godina imat ćemo 2.300.000 turista ili više. Open Gangnam Style. Predstavnici vlade i kompanije Montenegro Stars naglasili su ulogu zaposlenih za uspjeh preduzeća. Jako je važno da radimo na jačanju ukupnih naših kapaciteta, kao što je radio i Montenegro Star grupa zadnjih 10 godina. Ovdje su ljudi počinjali da rade nekim operativnim poslovima, posle toga su dobijali menadžerske funkcije i to je novi kvalitet Crne Gore. To su novi kadrovi koji nisu osposobljeni samo za ovaj hotelski lanac. To su kadrovi koji mogu i znaju da razvijaju crnogorski turizam. Još jedan put velike čestitke svim zaposlenim u hotelskoj grupi Montenegro Star i u ime vlade Crne Gore i Ministarstva turizma čestitam 10 godina uspješnog rada i razvoja. A na kraju govora suvlasnik Splendida poželio je sve najbolje kolegama i Crnoj Gori. Danas mnogi kažu unutar i van Crne Gore, uspjeli ste. Da, jesmo uspjeli, to je tačno. Ali ja lično danas imam novu viziju, da cijela Crna Gora sa više dobre volje, sa više rada, sa više ekonomskog patriotizma, više upornosti, isto tako uspije. Ja u to duboko vjerujem, jer znam da mi to možemo i mi to moramo. Zarad nas, zarad naše djece, zarad Crne Gore. Živjeli, nek je vječna Crna Gora. Dok se pripremaju novi veliki investicioni projekti, ugostiteljska kompanija Montenegro Stars Hotel Group sinoć je proslavila 10 godina poslovanja na našem primorju. Sumirano je urađeno, ali i predstavljeni novi planovi. Najsjajnija zvijezda Montenegro Stars hotelske grupe blistala je u punom sjaju. Proslava 10-godišnjice bila je prilika da se sumiraju rezultati, ali i predstave novi planovi. Kada je ovaj projekat počeo da se razvija, kad je krenula ova ideja prije 10 godina, tada je turistički promet bio nešto iznad 150 miliona eura. Sada smo sa prometom od 700 miliona eura, a za 10 godina očekujemo 1,7 milijardi eura. Da cijela Crna Gora sa više dobre volje, sa više rada, sa više ekonomskog patriotizma, više upornosti, isto tako uspije. Popularni hoteli Splendid, Montenegro i Blue Star posluju u okviru Montenegro Stars Hotel grupe. U njima je do sada posao našlo oko 7.000 ljudi, a upravo su oni, iako je to malo ko očekivao, bili glavna atrakcija sinoćne proslave. Konobari su se pokazali kao vrhunski igrači. Zvijezde večeri bio je Haris Džinović, a pred publikom su se smjenjivale plesne i muzičke grupe.
Naše kamere su svuda gdje znamo da će biti poznati. Nama ništa ne može da promakne, a pogotovo ne glamurozni događaj. Bili smo na jednoj takvoj proslavi, a sve detalje vam prenosimo pravo u lice. Spektakularnim muzičko-gastronomskim programom na bazenu Bečićkog hotela Splendid jedno od vodećih crnogorsko-ugostiteljskih kompanija Montenegro Stars Hotel Group proslavila je 10 godina uspješnog poslovanja. Svečanosti je prisustvovalo gotovo 1000 zvanica iz kulturnog, političkog i javnog života Crne Gore. Za muzički dio programa pobrinuli su se crnogorski bendovi Neoni, Crveno i Crno, dok je kubanski zvuk u prijestolnicu turizma donijela grupa Kubalkanika. Zvijezda večeri bio je Haris Džinović, koji je specijalno za ovu priliku pjevao najveće svjetske evergreen hitove. Hotel Splendid najprestižniji je u sklopu Montenegro Starsa, a poznat je po tome što je ugostio mnoge poznate ličnosti svjetskog jet seta. Među gostima su bili i predsjednici država i vlada više od 30 zemalja. Kompanija Montenegro Stars Hotels Group u svoja 3 hotela sa 4 i 5 zvjezdica tokom prve decenije poslovanja ugostila je preko 200.000 gostiju iz 120 zemalja. Naš najveći hotelski brend proslavio je prvu deceniju rada spektakularnim programom za 1000 zvanica na otvorenom bazenu hotela Splendid. Izvanredno, kako se i moglo očekivati, protekla je noć jubileja u Splendidu. Od rušenja starog Splendida, kupovine Blue Stara i Montenegra, gomile projekata i novih tehnologija u izgradnji, rekonstrukciji i opremanju, do najvećeg brenda sa prestižnim nagradama i preporukama svih svjetskih operatera i medija. Kad je krenula ova ideja prije 10 godina, tada je turistički promet bio nešto iznad 150 miliona eura. Sada smo sa prometom od 700 miliona eura. A za 10 godina očekujemo 1,7 milijardi eura. To je dobra prilika da pozovemo sve da ovako hrabro, vizionarski, kao što gospodin Radulović i njegovi zaposleni krenuli prije 10 godina, krenu narednih 10 godina da razvijamo zajedno ozbiljne hotelske sisteme. Stvaranje novog imidža crnogorske hotelske industrije pokrenuto je instaliranjem najboljih svjetskih iskustava, podizanjem kvaliteta tehnologija, usluge i razvojem radnih mjesta i profila kakvih u našoj praksi nije bilo. Danas mnogi kažu unutar i van Crne Gore, uspjeli ste. Da, jesmo uspjeli, to je tačno. Ali ja lično danas imam novu viziju. Da cijela Crna Gora sa više dobre volje, sa više rada, sa više ekonomskog patriotizma, više upornosti, isto tako uspije. Poseban adut ove hotelske grupe su zaposleni. Od maksimalnih 850, njih 136 radi u kompaniji 8 ili više godina. Oni su zamajac uspjeha i najzaslužniji za visoku uslugu ili ono po čemu svaki turista pamti neku destinaciju. Kompanija Montenegro Stars Hotels Group proslavila je sinoć na spektakularan način godišnjicu osnivanja i 10 godina uspješnog poslovanja na bazenu hotela Splendid. Od outsidera do najvećeg crnogorskog hotelskog brenda, hotelska grupa Montenegro Stars je stigla vizijom i inovacijama u svim sferama poslovanja, u svim svojim hotelima, Blue Staru, Montenegru ili najpoznatijem na Balkanu, Splendidu. Crnogorske zvijezde su bile predvodnice među hotelima u ispisivanju nove stranice u razvoju turizma i usluge uopšte. Hardware ima 4 i 5 plus zvijezdica, a software, staff ili tim zaposlenih ima poklon od čovjeka koji ih je vodio kroz prvu deceniju. Danas ovdje rade dobri ljudi, ljudi dobre volje, koji smiju, koji znaju i koji mogu. Zato koristimo u priliku da im se svima zahvalim i poklonim za njihov pregalački rad kojim su izgradili ovu kompaniju, ali i sami sebe.
Tokom svih ovih godina 3 hotela su gostila 253.000 gostiju iz 120 država. Instalacija koja je potpuno prilagodila ambijent otvorenog bazena Splendida prihvatila je oko 1000 visokih zvanica i omogućila kreativnom timu da realizuje program za pamćenje koji je izvelo 100 učesnika, solista, dueta, muzičkih i plesnih grupa iz Crne Gore, regiona i svijeta. Crnogorsko turističko udruženje primljeno je u punopravno članstvo Evropske asocijacije putničkih agencija i turoperatora. Predsjednik udruženja Žarko Radulović smatra da je to velika čast, ali i obaveza, jer je EKTA aktivna u kreiranju budućeg turizma. Crnogorsko turističko udruženje primljeno je u Evropsku asocijaciju putničkih agencija i turoperatora. To je velika čast, ali isto vrijeme i velika obaveza. Međutim, to ima jedan moment koji je jako, jako bitan. Učlanjenjem u EKTA-u ili pristupanjem EKTA-i mi se nalazimo na izvoru gdje se kreira turizam, jer turizam ne ide sam po sebi i ništa se tu ne dešava slučajno, a EKTA je upravo mjesto gdje se kreira turizam za sljedećih 5, 10, 15 ili 20 godina. Predstavnik Ministarstva održivog razvoja i turizma Željka Rada Kukavičić kazala je da je zadovoljstvo da Crna Gora, koja se nalazi na putu evropskih i evroatlantskih integracija, kada je sektor turizma u pitanju, prednjači u pridruživanjima asocijacijama na evropskom nivou. Ona je navela da će iskustvo članica EKTA pomoći CTU u jačanju kapaciteta, prenosu znanja i iskustava. Ono što je važno jeste da naše ciljeve koje smo postavili realizujemo, ali ostvarivanje tih ciljeva u potpunosti podrazumijeva upravljanje razvojem. Dakle, imamo definisano sve, razvojem moramo upravljati i samim tim ova iskustva koje ćemo dobiti od ostalih članica bit će nam od velikog značaja. Dakle, i Crnogorsko turističko udruženje kao naš partner je važno vladi kao partner s jedne strane koji se bori za realizaciju svojih ciljeva, ali s druge strane kao partner koji nam pomaže. Generalni sekretar Evropske asocijacije putničkih agencija i turoperatora Michel de Blust rekao je da ta asocijacija predstavlja 31 evropsku zemlju pri Evropskoj uniji i ima dvostruku ulogu. Ono što pokušavamo da budemo je glas turizma unutar institucija Evropske unije. Također pokušavamo da ojačamo poslovne odnose među 31 zemljom koja je dio Evropske unije i također zastupamo preko 70.000 putničkih agencija, tur operatora, menadžmenta raznih događaja, konferencija i slično koje mi zastupamo unutar institucija Evropske unije. Prema njegovim riječima, prijem Crnogorskog turističkog udruženja je značajno i za njih sa političkog aspekta, jer će Crna Gora u budućnosti biti članica Evropske unije. Na neki način mi smo ispred donosilaca politika unutar Evropske unije. Za nas Crna Gora je već član Evropske unije. Predsjednik EKTA Boris Gomba naveo je da je CTU sada dio velike porodice putničkih agencija i turoperatora koju čini 70.000 članova, odnosno agencije iz 31 zemlje koja godišnje ostvaruje oko 300 milijardi eura prometa. Sve ovo ulaskom Crne Gore u članstvo se otvara i Crnoj Gori. Prema njegovim riječima, biti član EKTA je čast, ali i obaveza, jer je ta asocijacija veoma aktivna u kreiranju turističke politike u Evropskoj uniji. On je dodao i da misli da je Crnoj Gori mjesto u toj njihovoj porodici. A Montenegro Stars Hotel grupa proslavila je sinoć u Budvi 10 godina postojanja, a tom prilikom ocijenjeno je da se povećao promet na 700 miliona eura, kao i broj turista na 1.500.000. Iz Montenegro Stars Hotel grupe kažu da su ostvarili dobre rezultate jer su ugostili 250.000 gostiju i ostvarili 1.200.000 noćenja. Ministar održivog razvoja i turizma Branimir Gozdenović čestitao je Montenegro Stars Hotel grupi na dobro osmišljenom projektu i vizionarstvu, kao i svim zaposlenima koji su uspjeli da pozicioniraju taj brend na svjetskoj turističkoj mapi. On je rekao da kad je taj projekat počeo da se razvija, promet u turizmu je bio nešto više od 150 miliona eura, a danas je puno veći uz očekivana povećanja. Sada smo sa prometom od 700 miliona eura, a za 10 godina očekujemo 1.700 miliona eura. To je dobra prilika da pozovemo sve da ovako hrabro, vizionarski, kao što gospodin Radulović i njegovi zaposleni krenuli prije 10 godina, krenu
narednih 10 godina da razvijamo zajedno ozbiljne hotelske sisteme i na taj način utičemo na razvoj crnogorske privrede. On je rekao da je prije 10 godina Crna Gora imala nešto više od 550.000 turista. Sad imamo blizu 1.500.000 turista, a za 10 godina imat ćemo 2.300.000 turista ili više. Gvozdenović kaže da ako je taj projekat ostvario profit, onda je to svijetla budućnost za sve koji se bave tim poslom u Crnoj Gori. Ovo je jedan veliki projekat koji je primijenio najbolju svjetsku praksu, ali prije svega zadržao vrlo jasnu crnogorsku nit, što mislim da je od posebne važnosti za Crnu Goru, crnogorsku prirodu i crnogorski turizam. Suvlasnik Montenegro Stars Hotel grupe Žarko Radulović rekao je da je prošlo 10 godina punih izazova, prepreka i pobjeda i dodao da su rad i ostvareni rezultati bili ne samo njihovi, već i drugih hotelskih kuća koje su im pomogle da napreduju i ispišu, kako on kaže, lijepe i teške stranice crnogorske istorije. Zato što nakon svega danas ovdje rade dobri ljudi, ljudi dobre volje, koji smiju, koji znaju i koji mogu. Zato koristimo u priliku da im se svima zahvalim i poklonim za njihov pregalački rad kojim su izgradili ovu kompaniju, ali i sami sebe. Radulović je kazao da su ih u početku smatrali outsajderima koji su se vremenom razvili u ovo što su danas. On je rekao da ima novu viziju da cijela Crna Gora uz više rada, ekonomskog patriotizma i upornosti isto tako uspije i postane jedna od privlačnijih destinacija za strane turiste.